Općina Iliđa, koja je godinama tradicionalni organizator i domaćin festivala Iliđa, i ove godine pripremu, organizaciju i realizaciju kulturno-umjetničke manifestacije povjerila je HTV-u, čiji tim je s pripremama za organizaciju počeo dosta ranije, a sve s namjerom da muzički stvaraoci i interpretatori zablistaju na sceni Iliđanskog festivala. Održana je sjednica organizacionog odbora na kojem su između ostalog usvojeni vizuelni identitet festivala Iliđa 2018 i sadržaj programa, te je prezentiran izvještaj komisije za selekciju pjesama koje će se ove godine predstaviti u okviru takmičarske večeri. Festival pjesme i muzike biće održan 18., 19. i 21. jula. Imali smo još jedan radni sastanak u kome smo dogovorili veliki broj pojedinosti detalja koji će se desiti, ako Bog da, u terminu od 18. do 21. jula 2018. godine. Ovo je manifestacija, odnosno festival koji svake godine mora donositi novitete. Kako privući publiku, kako publiku koja će doći na samu pozornicu, a bude ih uvijek preko 2000, tako i publiku koja je pored TV ekrana. Tako da uvijek morate donositi novitete, ne bi ja neke stvari iznosio,